Pešadijska četvrt će na vežbu u Nemačkoj kroz planirane aktivnosti realizovati odbrambene i napadne operacije, imaće obuku na motornim vozilima Hammer, realizovati evakuaciju povređenih i obolelih, kao i obuku u urbanim uslovima. Sama vežba i aktivnosti u toku vežbe poslužit će našoj jedinici da uporedimo iskustva sa oružanim snagama drugih zemalja, da razmenimo naše iskustva, kao i da potvrdimo trenutnu našu operativnu sposobnost jedinice.